Pozdrav svima, dobrodošli na još jednu sezonu, još jednu seriju programa Književni prevodioc na vašem ekranu. Danas razgovaramo sa Borisom Dumačićem, koji je trenutno u Lisabonu, ali tijekom svoje diplomatske karijere živio je posvuda, o tomu ću reći koju riječ za tren. Prije svega željela bih zahvaliti Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske na podršci i pokroviteljstvu ovog programa. A sada nekoliko riječi o Borisu, pa onda prepuštam riječ Borisu. Boris Dumančić je prevoditelj sa španjolskog, portugalskog i katalonskog i zapravo zadnjih godina ponajviše je prevodio s katalonskog. Koliko je meni poznato, on je naš jedini prevoditelj s katalonskog, to jest jedini aktivni barem. Preveo je brojne zanimljive i važne katalonske autore kao što je Jaume Cabré, Mercè Rodoreda, Maria Àngels Anglada, Rafael Nadal, Núria Amat, o nekima će nam nešto i reći. Uz prevođenje ili prvenstveno, Boris je i karijerni diplomat i u svojoj karijeri je boravio u veleposlanstvu, tj. Bio na mandatima u veleposlanstvu u Čileu, u veleposlanstvu u Madridu, trenutno je u veleposlanstvu u Lisabonu, dakle u Portugalu, a osim toga je bio i u tajništvu Unije za Mediteran u Barceloni. Radi naravno za naše ministarstvo vanjskih poslova. Pa Borise, dobar dan, dobro veče. Kako je dobar u Lisabonu za početak? Kako je vrijeme? Kao prvo, Ela, puno hvala što ste me pozvali. U Lisabonu je sad vremena manje za početak. U zadnje vrijeme je kišno, danas je sunčano. Lisabon je atlantski grad, dosta je prohladno u proljeće. Ovo je moja druga godina u Lisabonu, tako da unatoč nekoj percepciji da je Portugal izrazito južna zemlja koja je, recimo Lisabon je prohladan grad. Ne znam da ste to znali, ali ovdje nikako da se čovjek ugrije do početka ljeta. Da. A imaju radijatore, jer recimo u Španjolskoj, u Madridu, mnoge kuće nemaju radijatore i kad uhvati hladnija zima, bog ti da, pomoći. Da, znam. Da, nema ni ovdje. Moj stan koji sam iznajmio u Lisabonu nema uopće grijanja, nikako. Cijela zima bez grijanja, ali zime nisu tako hladne. Hladno je proljeće i hladna je jesen. Zime su stabilne, ljeto je toplo, nije prevruće, ali stanovi u pravilu nemaju grijanje. Novi stanovi vjerojatno imaju. Ili ja ne živim u novom stanu, to je nekakva stara portugalska kuća. To je jako zgodno, ima pločice na pročelju i naravno nema grijanje, tako da je dosta hladno. Reći. A onda je možda dobro za prevođenje, za koncentraciju. Da, u 6 ujutro, obično, da, hladno sa dekicom prevodim. Da. Kako je živjeti zapravo na mandatima svakih nekoliko godina, mijenjati adresu, kulturu? Pa meni je to užitak. Ja kad sam diplomirao španjolski, portugalski i engleski, ja sam pretpostavljao da neću ostati u lingvistici, da se neću baviti aktivno jezikom. Meni je to nekako tijekom studija bila odskočna daska za nešto drugo na neki način. Tako da zapravo sam jako zadovoljan što mi se igrom okolnosti otvorila prilika da se zaposlim u Ministarstvu vanjskih poslova. Ja sad sam 18 godina u ministarstvu. Prvih nekoliko godina sam radio u Zagrebu. Mi u biti odlazimo na mandate do 4 godine, onda se vratimo u centralu u Zagreb. Tako da je, to je meni prirodan, to je moj poziv na neki način. U početku sam dobio priliku otići na diplomatsku akademiju u Španjolsku, tako da mi je prvi kontakt bila upravo Španjolska, to sam studirao, jezik sam studirao i onda nakon toga sam krenuo u nekakvim normalnim našim karijernim diplomatskim putem. Bio sam prvo na mandatu kratko u Madridu, pa u Barceloni 3 godine, pa u Čileu nešto dulje od 4 godine i sad sam u Lisabonu. Biće 4,5 godine prema svemu sudeći. Kako se razlikuju zemlje u kojima su bili, ste bili, dakle to su zapravo Španjolska, pokrajina, to jest Comunidad Autónoma Catalonia,
sad je Portugal, Chile, dakle to su zemlje iberofone. Kako se razlikuju u kulturi, razlikuju li se u kulturi i kako je boravak u tim zemljama zapravo utjecao na vaše prevođenje, želju da prevodite, doticaj sa književnosti? Pa naravno postoje kulturološke razlike, ali nema civilizacijskih razlika. Sve te zemlje, uključujući i Hrvatsku, pripadaju nekakvom zapadnom kršćanskom civilizacijskom krugu. Tako da kad se iz Hrvatske preselite u Kataloniju, Španjolsku, Portugal ili Čile, nema kulturnog šoka. Ja ga nisam nigdje doživio. Ja sam sve te zemlje i prije ovog svog diplomatskog poziva poznavao privatno i ne mogu reći da sam doživio nekako otkrovenje ni u jednoj od tih zemalja, tih gradova, čak i putujući po južnoameričkom kontinentu, premda je zbilja drugi svijet, to se mora priznati, nije isto, ne može se usporediti recimo sa životom u Africi ili u Aziji. To je zaista civilizacijski odmak od onog što mi poznamo. Tako da za mene je život u Južnoj Americi ili na Iberskom poluotoku užitak, vrlo lako se čovjek snađe. Kad znate jezik, onda je prilagodba vrlo brza. A naravno, budući da sam hispanist po struci, studirao sam i portugalski, to je sve bila blagodat za mene, jer sam mogao dodatno naučiti dijalekte tih dijelova, područja u kojima se govori španjolski, usavršiti jezik do neke razine i naučiti mnogo kulturnih odrednica koje prije toga nisam znao, recimo. Da, mnogo novih autora. Neki od autora. Zanimljivo, jako lijepo. Neke od autora koje ste upoznali, mislim, književno na svojim mandatima ste prevodili ih kasnije ili... Pa zapravo, kako u zadnjih možda 10 godina najviše prevodim Katalonce. Oni, i neke od njih sam prvi put čitao dok sam živio u Kataloniji. Onda oni, taj boravak na mandatima je utjecao dijelom i na moj prevodilački posao, zato što sam zahvaljujući knjigama koje sam tamo čitao mogao preporučiti neke autore hrvatskim izdavačima. Pogotovo što se tiče Katalonaca, jer oni se u Hrvatskoj do prije 10-15 godina uopće nisu prevodili, tako da je kompletan katalonski književni korpus bio nepoznan. Ali s druge strane, kad sam živio u Južnoj Americi, davno prije u Argentini i sada u Čile, upoznao sam isto mnoge lokalne autore koji su poznati u Latinskoj Americi, ali kod nas nisu prevođeni. Tako da ima nekoliko fenomenalnih autora. To su te naše prevodilačke rupe, ne može se sve prevesti, tržište je malo. Premda imamo odlične prevoditelje, ali izdavači imaju svoju problematiku i ne mogu prevesti sve. Tako da prođu nekakvi vrhunski klasici latinoameričke književnosti bez prijevoda u Hrvatskoj. Da. Neki primjer, ovdje imamo razne čitatelje koji mogu čitati na španjolskom. Pa... E da, pa recimo, jako mi se svidio Čileanac José Donoso. Njega bih baš volio prevesti i već sam razgovarao o tome s nekim izdavačima. On mi je baš pravo otkrić, on je generacija Buma. I jedan je od stožernih pisaca Buma koji u Hrvatskoj nije preveden. Dakle, José Donoso, pročitao sam jedno 4-5 njegovih knjiga, jedna bolja od druge, zbilja mi je briljantan. Onda ima jedan jako dobar paragvajski autor. Ja ne znam da li uopće ikad jedan paragvajac preveden u Hrvatskoj. Augusto Roa se zove. Joel Supremo, to je fantastično. Oni zapravo je latinoameričko... Ja vrhovnik preveden. Mislim da je ja vrhovnik preveden. To je, da, možda to je na prevedeno. Srpskom, u svakom slučaju, u svakom slučaju mislim da je, ali nisam sigurna da li je hrvatski ili srpski. Ja mislim da nije na hrvatski preveden, ali možda griješim. Mislim, taj boom se zapravo i kod nas prvenstveno prvo prevodi ono prije 90-ih, kad, mislim, često to i nisu baš najbolji prijevodi. Jer se spremljaju bez doticaja, ali mislim da je na neki od jezika regije prevedeno, ali moguće da nije na hrvatski sasvim. Da, ja isto mislim da nije moguće da u Srbiji je preveden. Da. Jako mi je dobar jedan peruanac, isto peruanska književnost, kad se odmaknete od ovoga Ljose, onda zapravo nemate više ništa, samo se on preveo, ali Alfredo Bryce Čenjike,
je izvrstan. I njegov roman Un mundo para Julius me oduševio. Zbog njega sam pročitao toliko sretan što mi je dopao pod ruke, jer su mi ga Peruanci preporučili. I to su recimo neke preporuke iz južnoameričke književnosti, iz nekih manjih zemalja. Argentinci su prevedeni dosta, Meksikanci, naravno, ali recimo ovi južnoamerikanci iz Bolivije, ima nekoliko autora koji isto sam pročitao i koji siguran sam da se neće vratno nikad. Da, da, je. Malo je tržište, malo je zemlja, mnogo je dobrih autora. Nadam se da ste zabilježili preporuke, a mi ćemo se vratiti na vas ponovno, Borise. Pa sad smo otišli u budućnost, vratimo se malo u prošlost, pa ako nam možete reći nešto o početcima svog prevođenja. Sad znamo da je vrhunac sad su Katalonci, a kako je sve počelo? Dakle, saznali smo, krenula je diplomatska karijera, a šta se događalo sa prevoditeljskom? Ja, koliko se sjećam, mislim da je paralelno krenula i prevoditeljska karijera. Negdje kad sam počeo raditi u ministarstvu, sam dobio prvi prijevod, mislim da je to bilo za VBZ, i to je bio jedan manji prijevod. Nakon toga su se zaredali prijevodi, ali vrlo brzo je došao prvi katalonski. Mm-hmm. Zapravo. Tako da već se katalonicima bavim 15 godina. Preveo sam 15 autora, otprilike jednu knjigu godišnje prevedem, nekad malo više, nekad malo manje. Ali moj zapravo prevoditeljski put su obilježili ipak katalonci. Ja sam preveo nešto malo s portugalskog, dva brazilska autora, vrlo malo sa španjolskog. Za španjolski znam da ima puno izvrsnih prevoditelja i evo, prepuštam teren njima. Zašto se tiče španjolskog i vama, Ela, naravno. A nekako katalonci su meni jako dragi, premda nisam jedini prevoditelj katalonskog. Mm-hmm. Rekli ste u uvodu da sam jedini aktivni, ali znam... Rekla sam koliko ja znam, nisam stavljam odredu, jer nisam... Ima još dvoje prevoditelja, ja znam da jedan od njih je naš kolega na slučaštu Zadru, koji jako dobro prevodi, možda manje od mene i vratno nema ni vremena ili ima neke svoje razloge, ali ima još ljudi. Osim toga, u Zadru imaju tečaj katalonskog na hispanistici, tako da oni uz studij španjolskog jezika još nude i tečaj katalonskog, pa pretpostavljam da se među studentima ponekad nađe i poneki katalonist zainteresiran za prevođenje, i znam da su bili pokušaj prevođenja kratkih priča s katalonskog na hrvatski, tako da eto i među njima stasaju polako prevoditelji s katalonskog. Katalonisti koji nas čekaju u budućnosti. Da. Ja sve prijevode, to je sve što sam s katalonskog čitala, tih 4-5 knjiga je bio u vašem prijevodu, i zapravo nisam, znam da je Tonko Marojević recimo prevodio s katalonskog pjesme, ali što se tiče romana, evo nisam znala. Dobro je da vas ima više, da niste usamljeni u tome, ali nameće se onda pitanje, studirali ste španjolski i portugalski, krenuli prvo u Španjolsku na diplomatsku školu, a kako je krenulo s katalonskim, mislim, s obzirom na to da ste studirali na fakultetu u Zagrebu, ovdje nema katalonskog, u Zadru je došao i nakon vašeg vremena, ako se ne varam. Da. Kako ste naučili katalonski, kako je krenuo katalonski, kako se rodila ljubav i stvorio odnos? Pa, poticaj je bio kolegi koji sam slušao profesora Varge na katedri za francuski iz poredbene sintakse romanskih jezika. To je bila, mislim, četvrta godina, tamo negdje 99. kad sam studirao. Upisao sam taj kolegi i onda on je rekao da svi moramo početi učiti samostalno potpuno novi romanski jezik s kojim do tad nismo imali nikakvih kontakata. I tako je to, ja sam odabrao katalonski, zato što sam već prije toga boravio u Barceloni i svidio mi se jezik i bio sam izložen već fonetici tog jezika. I u romanskom seminaru na filozofskom fakultetu je bilo par gramatika nekih rječnika i tako sam počeo samo poučiti. Onda sam za odlazak u Kataloniju tamo počeo kupovati knjige i eto, kroz nekoliko godina sam uspio solidno vladati jezikom, ali bilo je sve isključivo samouko i nisam nikad bio na tečaju katalonskog, čak i u Kataloniji. Kad sam živio, nisam uopće odlazio na tečaje, tako da sve što sam naučio interakciju s drugim ljudima, primjenjujući lingvističko znanje sa studija, to mi je bilo dovoljno da mogu sam proučavati novi romanski jezik. Tako.
Tako da već za jedno 2-3 godine sam ovladao dovoljno katalonskim da sam mogao početi prve knjige čitati. I kad sam dobio prvi prijevod, ponudu prvog prijevoda, to je bilo, već sam radio u ministarstvu, već sam mogao suvereno vladati jezikom i prevoditi roman s katalonskog. Evo, kako se to dogodilo? Kako se dogodila prva ponuda, s obzirom na to kako je netko uopće saznao da postojite, da govorite katalonski, s obzirom na to da prije toga, opet koliko je meni poznato, nema baš prijevoda katalonaca, romana. Pa ja koga se sjećam, da Fraktura Seid Serdarević se javio u španjolskom veleposlanstvu u Zagrebu i pitali, znate nekog tko govori katalonski, da nam prevede jedan konkretan roman, i tamo je radila jedna moja kolegica, prijateljica, koja je znala da sam ja proučavao katalonski i pitala me da bi ja to bio u stanju napraviti, i eto tako, to je bio prvi prijevod katalonskog, ja sam pristao i tu je krenula suradnja sa Frakturom i ostalim izdavačima. No. Dakle, igra na sreću, čisti splet okolnosti. Da, dobio sam ponudu i prihvatio je. Vratit ćemo se još na vaše prevođenje, ali zapravo me zanima, ovdje vidim ima nekoliko hispanista, vjerujem da će slušati nas kasnije na našem YouTube kanalu Hispanisti, a i ostali. O katalonskom se zapravo kod nas malo zna. Mnogi ne znaju, naravno, ni da je, to jest da je poseban jezik, koliko se razlikuju od španjolskog i slično. Pa s obzirom da govorite oba jezika, nekako koliko se razlikuje, koliko ga je bilo teško, lako naučiti, koliko su ti neki kulturni i književni okviri katalonskog i španjolskog različiti? Pa lingvistički je bilo teže naučiti zato što nemate izvora i nemate, do nedavno, sad je naravno sa medijima lakše, ali prije toga nije uopće bila prilike čuti taj jezik, kako on zvuči. Ja se sjećam da sam u romanskom seminaru neke vrpce preuzeo, gdje je onda na nekom tečaju snimljenom bio izgovor, pa da znate otprilike kako se određen, kakva je fonetika, naravno kroz rječnik on to nije dovoljno. Sad je to puno lakše. Katalonski je zaista, mislim, to je jedan od klasifikacija romanskih jezika, iberoromanskih jezika, koji službeno je, ga zovu jezik most između španjolskog i francuskog. On ima velik dio gramatičkih oznaka francuskog jezika. Tako da možda, recimo, teško mi je ocijeniti da li je slični je španjolskom, unatoč svemu, premda ima vokabular, jedan veliki dio vokabulara koji je baš katalonski, koji pretpostavljam da se ne može ni sa francuskim usporediti, ali opet ima dosta sličnosti u vokabularu baš sa francuskim. Možda sve ukupno je malo bliže španjolskom, ali kad govorite francuski, onda vam isto olakšava barem razumijevanje gramatike, prvenstveno u nekim adverbima, kako se koriste adverbi u prilozi u katalonskom, i položaj, recimo, zamjenica. To je najsloženiji za one koji ne znaju katalonski, koji nisu nikad učili. Recimo da su zamjenice vrlo slične francuskom jeziku, a različite su od španjolskog. Tako da tu znanje španjolskog uopće ne pomaže, ili sintaksa je tu francuska. Fonetika je takva kakva je, drugačija je, naravno. Ne, recimo, katalonski nema th, što ima španjolski. To nema, ima ono r koji je baš kao španjolsko r, dakle nije francusko r, i ima još neke svoje foneme, sad ne idem u detalje, ali postoji neki urbana legenda u Španjolskoj, da kada su se Katalonci i Španjolci, jedno od kraljevstva, borili, da su ih tjerali Katalonci da izgovore dž ili ž, jer to Španjolci nikako nisu mogli izgovoriti, pa su tako znali koji izdajnik i da, moguće. Da. Vjerojatno je legenda, ali me zanima u tom kontekstu sad jezični dio, a neki kulturni dio i književni dio, mislim, koliko je stara katalonska književnost, jesu li Katalonci imali književnost prije, je li nešto od toga kod nas starije prevedeno i slično? Pa da, prvo, isto mislim da je važno znati da je katalonski
jezik standardiziran dosta kasno u odnosu na španjolski koji je dobio prvu gramatiku i riječnike i već ono s krajem 15. stoljeća ušli su u renesansu kao uređena lingvistika, kao uređen jezik, što je onda zapravo i pomoglo kulturnoj ekspanziji njihove književnosti. Tu Katalonija je dosta kaskala iz niza političkih okolnosti, naravno. Tako da oni imaju to 19. stoljeće i njihov preporod, Renašenca, što se zove, gdje je on zapravo napokon standardiziran, uvjetno rečeno, jer katalonski trenutno je i dalje isfragmentiran. Imate standardni katalonski koji se govori u Kataloniji i onda nekoliko manjih dijalekata koji su vrlo bliski standardnom katalonskom iz Katalonije, a to su maljorkanski, menorkanski, dijalekt na Ibici i valencijski. Dakle, u lingvističkom smislu oni su toliko bliski da ja ponekad kad čitam valencijski tekst ne vidim da je on napisan na valencijskom. Razgovorni jezik je već različit. Vi osjetite po žargonu da to nije iz Katalonije, da je to vjerojatno sa Maljorke ili iz Valencije. Ja sam imao priliku prevesti i dva ili tri romana koji su napisali Maljorkanci i vidim onda i po nekakvim gramatičkim oblicima da to nije standardni katalonski iz Katalonije. Kojima se radi i autorima samo da... Pa recimo sad ovaj autor kojeg sam upravo završio i koji će uskoro otići na uredniku, on je Sebastián Zamora se zove. On je s Maljorke, premda živi u Kataloniji, ali piše na maljorkanskom dijalektu. Ali te razlike su vrlo male. Oni su, kad čitate književni tekst, premda, recimo, glagoli u prezentu su maljorkanski, nisu katalonski. Onda vidite odmah kad kaže ja imam ili ona hoće, vidi se da se glagol drugačije konjugira. No, to su te neke sitne razlike, što je dokaz da katalonski se standardizirao po pokrajinama praktički i nije imao jedno žarište kao španjolski, no, političko žarište, jer nisu nikada ni imali političku samostalnost. Mi smo krenuli... Da, recite. Ne, završite. A što se tiče razvoja književnosti, oni su doživjeli boom u 20. stoljeću. Računa se da je otac katalonske književnosti Ramon Llull, veliki srednjovjekovni filozof i književnik, teolog. Po kojem se zove institut, zar ne? Da, njihov katalonski kulturni institut se zove po njemu, Ramon Llull. Njegovo ništa nije prevedeno na hrvatski, koliko ja znam. Ne znam da li je možda fragmente nekih njegovih spjeva preveo Tonko Marojević, mislim da nije, koliko se sjećam. Ali onda imaju jednu dosta veliku rupu u pisanoj književnosti sa sporadičnim tekstima, sve do 19. stoljeća kad se na valu liberalnih revolucija u Europi jača ponovo i katalonski nacionalni duh. Piše se puno više na katalonskom, sve negdje do završetka španjolskog građanskog rata, kad je katalonski i formalno zabranjen i piše ga se u ilegali, na katalonskom se književnost održava u ilegali, gdje je najveća predstavnica katalonske književnosti 20. stoljeća iz ilegale i iz Švicarske je pisala na katalonskom, to je Marcel Rudoreda, vjerojatno njihova najveća pisateljica. Ja sam, da, imao sam tu priliku prevesti dva njezina odlična romana. Ona ih je napisala na katalonskom i njezina djela su kružila Katalonijom i katalonskim zemljama, dakle Valencijom i Balearima, dijelovima Aragona i ovim dijelovima u kojima se davno prije govorio katalonski, koji sad pripadaju Francuskoj. Ona je na neki način održavala neposredno taj katalonski duh živi. I prava je heroina katalonske književnosti. No, danas je katalonski vrlo živ, zar ne? Oživljen je. Znači... Pa je, mislim, živ je. On je u ostatku Španjolske je pitanje katalonskog jezika dio katalonskog pitanja u Španjolskoj. Da sad ulazim u političke ocjene, ali znamo da je to vrlo osjetljivo pitanje, političko prvenstveno pitanje u Španjolskoj i u Kataloniji, oko kojeg se lome brojna koplja, pogotovo zadnjih 10 godina. Ja moram priznati da nisam stekao dojam, kad sam živio u Kataloniji, da je katalonski jezik da živi s poteškoćama.
Dakle, katalonske političke instance podupiru katalonski na sve moguće načine. On se uči u svim školama. Velika većina predmeta u osnovnoj i srednjoj školi su na katalonskom i to je recimo jedan dio gdje se aktivira španjolski ustav i najčešće oni koji brane španjolski ustav nisu zadovoljni statusom španjolskog jer ustav nalaže da se podjednak broj sati u nastavi održava na oba jezika, dok katalonski dokumenti, njihov statut nalaže da se prvenstvo da katalonskom, upravo kako bi se podigao broj govornika katalonskog koji je s krajem diktature strahovito opao. Tada je katalonski aktivno govorilo, mislim, manje od 20%, dakle, negdje sredinom 70-ih. Sada se taj postotak u nekim dijelovima Katalonije je podigano 100%, dakle svi u određenoj općini govore savršeno oba jezika, potpuno su bilingvalni. Barcelona je drugačija, ali je multietnički međunarodni grad, ima jako puno Španjolaca koji žive i rade i koji se osjećaju dijelom katalonskog društva, ali ne osjećaju potrebu govoriti katalonski. Neki od njih možda imaju problema, ali ja nisam naišao uopće na probleme oko upotrebe ili neupotrebe katalonskog jezika. To recimo nije problem. Mislim da su Katalonci na političkoj razini vrlo zahtjevni i žele da se katalonski koristi isključivo u administrativnom jeziku, čak i na uštrb katalonskog, ali u svakodnevnom govoru nećete nikad vidjeti Katalonca da mu smeta što se sad mora izražavati na španjolskom. Ja to nisam nikad vidio. Tako da, njima je potpuno, ono što je recimo mene fasciniralo je ta dvojezičnost Katalonije, gdje su ljudi koji su rođeni u Kataloniji, bili Katalonci ili ne, oni svi govore katalonski, dakle ne svi, ali kažem, u Barceloni je taj postotak niži, ali oni sa španjolskog na katalonski prelaze u sekundi. Zna se dogoditi da jednu rečenicu kažu na katalonskom, drugu na španjolskom, a tu se mijenja i fonetika, ne samo gramatika, i fonetski se to promijeni, pa čak i nekad i počnu rečenicu na jednom jeziku, završe na drugom, ili cijelu rečenicu izgovore na jednom jeziku, ali jednu riječ upotrebe na drugom jeziku. I to je nešto što je mene uvijek fasciniralo, a oni su mi objasnili da oni tako uvijek žive, da jednostavno iz drugog jezika povuku ono što ovaj drugi nema, nesvjesno. I da to tako funkcionira. I kad učite taj jezik, katalonsku Kataloniju, onda vam to stvara u jednom mjeru i problem, više ne znate da li je ta riječ ili izraz španjolska ili katalonska, da li je to kalk, ili to namjerno rade. Ali dobro, to je ljepota zapravo dvojezično društvo. Dakle, katalonski je sve življi, sve više književnosti se izdaje na katalonskom prvo, a onda se prevodi zapravo na španjolski, a kod nas se isto prevodi na hrvatski, imamo sreću. Pa kako je biti, rekli ste niste jedini, ali kako je biti jedan od rijetkih zapravo prevoditelja s katalonskom na neki jezik, u ovom slučaju na hrvatski? Dakle, ne postoji katalonsko-hrvatski riječnik, do nedavno, to jest do prije 10 godina nije ni ovi resursi, internet nisu bili tako dostupni, a nemate kolega s kojima se možete konzultirati, pa kako ide to, kako čovjek pliva sam u jeziku? Pa mislim da nije ništa drugačije nego za bilo kog drugog prevoditelja koji prevodi sa nekog jezika koji možda ima sve riječnike na raspolaganju. Dobro, to je izazov prevoditi jezika na kojem nemate riječnike na materijni jezik, u redu, ali oboružate se raznim drugim riječnicima i kontaktima, tako da ja, kažem, u Hrvatskoj nisam se mogao ni s kim konzultirati, ako bi mi uspalila neka riječ ili, dakle, nemate kolegu prevoditelja, osim ovih kolega s kojima nemam direktan kontakt. No. Međutim, ja imam kontakte stranih prevoditelja koji prevode na druge jezike s katalonskog, kojih sam upoznao na ovim stipendijama u Barceloni, tako da se često s njima konzultiram. A kad sam prvi roman preveo sa katalonskog, obavijestila je Fraktura, to je bio za Frakturu također prvi roman, oni su obavijestili institut u Barceloni da je taj prijevod napravljen i objavljen i oni su meni poslali, iznenađenje bilo ogromno, u katalonsku enciklopediju 30 tomova koja mi je došla poštom na vrata i nisu meni obavijestili o tome. I ta je enciklopedija nije digitalizirana, konkretno ta, još uvijek nije, postoje mnoge druge, ali ta nije. I mogu reći da nekad kad zapnem sa ovim dijelima koji su napisani na dijalektu Maljorke ili Valencije,
nađem rješenje upravo u tom ogromnom enciklopedijskom rječniku, tako da sam im zahvalan do neba na tom prvom velikom, koji je ovdje sa mnom, isto taj grozan rječnik. Dakle, tih 30 tomova je ovaj... Da, zato što stalno, to je, inače knjige ne nosim sa sobom, ali je ovaj veliki enciklopedijski... To ste poslali DSL-om. Ovaj. Da, ide on sa mnom, da. Dobro, sad je isto lakše i mailom, ako je autor živući, pitam ga što je točno ova reč, ako je negdje ne mogu naći. Premda mi je, recimo, Jaume Cabré, to je jedan kuriozitet, kad sam prevodio ovaj zadnji roman, zapravo ne, predzadnji roman, Ispovjedan, pitao sam ga neku rečenicu negdje da mi nešto nije bilo jasno i on mi je rekao da ni njemu nije jasno, da je on davno napisao taj roman, da uopće više ne znam šta je htio reći i da se snađu, da ne znam, da mi ne može pomoći. To mi je bilo simpatično i nas sam to nekako raspalo, to je sve bilo u redu, ali evo, tako da... Autor. Pa da, mislim, moguće je. Ja sam isto tako, mi je jedan autor odgovorio da je on napisao prije 20 godina, kada je bio potpuno druga osoba. Niti zna šta je mislio, niti zna šta znači. Ne znam. To je zapravo logično, jer kad čovjek pročita svoj mail od prije 3 dana, nije siguran tko je to. Da. Kad smo već kod Jaumea Cabrea, onda možda bismo mogli pročitati... jedan ulomak iz upravo iz Eunuhove sjene, vašeg posljednjeg objavljenog prijevoda pri frakturi prošle godine, ako se ne varam. Da, je prošle godine. Pa da čujemo kako to zvuči, bez riječnika i bez kolega. Evo, ovo je moja malenkost prevela. Samo riječ o Jaumeu Cabreu, on je trenutno njihov najeksponiraniji autor. On je doživio bum prije nekoliko godina, prije 10 godina kad je Katalonija bila zemlja gost na Frankfurtskom sajmu knjige, nakon toga je krenuo njegov uzlet. A on je bitan u katalonskoj književnosti po tom pripovjednom glasu koji je možda malo drugačiji od drugih, zato što u istoj rečenici mijenja pripovjedno lice i vrijeme. Tako da ja našao sam to jedan kraći odlomak gdje se to može vidjeti. Dakle, to je iz Eunuhove sjene. Mikel se popeo na kat u svoju sobu, otvorio prozor i zapalio cigaretu. U vrtu je bio mrak, ali on je razaznao obrise planike. Vjetar je rastirao malobrojne oblake, a svjetlucave zvijezde kao da su mi zaželjele dobrodošlicu. Bili su sretni što sam se vratio. Shvatio sam da 8 godina nisam podigao pogled prema noćnome nebu. Još od onoga dana kad sam otišao iz kuće zbog revolucije, kad je mami ispalo stakleno jaje pomoću kojeg je krpala moje čara. Sio sam na vlak s torbom punom revolucionarnih snova i svečano prisegnuo da se neću vratiti kući dok ne obavim zadatak. Tada sam bio ushićen zbog svoje misije, poletan i spreman za akciju. Dokazao sam to još isti dan kad sam na prosjedima metalurških radnika udario policajca šakom u lice i spriječio ga da uhite člana partije, za kojeg sam poslije čuo da je važan partijski kadar. To je nesumnjivo bio junački čin, ali Mikel je to učinio potpuno nesvjesno. Udario ga je šakom među oči jer se usrao od straha. Želio je pobjeći, ali murjak mu je prepriječio put. Neki drug sumanuto je bježao pored mene, a ja sam se uplašio kad sam iza sebe čuo puca. Odmah su mi narasla krila na nogama. No u mojoj povijesti borbe zauvijek je ostao zapisan taj junački čin. Evo u ovom odlomku autor skače iz prvog u treće lice i recimo da je to kad se prevodi Cabré ponekad zna biti problem, jer u ovom konkretnom odlomku se ne vidi do koje mjere je gramatički zahtjevno prevesti, zato što u katalonskom kao i španjolskom određena glagolska vremena imaju isti oblik za prvo i treće lice jednine. I onda zapravo autor namjerno ostavi nedorečenim nekim dijelovima, što je izvornim govornicima, pretpostavljam, lakše nego nam. Oni intuitivno znaju na kog se odnosi, da li je prvo ili treće, a mi moramo dobro sjest, razmisliti, pročitati dvije stranice ispred i nakon toga da bismo shvatili točno na koga se odnosi. Tako da, Cabré je autor kod kojeg je ta narativna tehnika jako prisutna. To je možda najzahtjevnije i najzanimljivije kod njega. Ali inače on je jako bogat autor, vrlo odlično strukturira romane. Svi romani su mu
poprilično originalni, ali ima određenu obsesiju politikom. Dosta su politizirani. Njegovi romani su meni jako zanimljivi. A pretpostavljam da to je neka, imam pitanje o prevodi, ali da to ne, je neka ponavljajuća tema, dakle svaka književnost ima svoju obsesiju, a mogla bih pretpostaviti da je Frankova diktatura jedna od katalonskih jako je prisutna, da. Dobro, mislim i Španjolska, na kraju krajeva i u španjolskoj književnosti, ali da se vratimo u vašem prijevodu. Dakle, rekli ste da je Cabré u razgovoru kratkom prije nego što smo krenuli službeno razgovarati, rekli ste, ja sam rekla da mi se čini da je Cabré, da zahtijeva dosta koncentracije upravo zbog toga što skače iz lica u lice, ima još nekoliko pripovjednih stilova i slično, a vi ste rekli da zahtjevan je on, ali nije to najzahtjevnije što sam preveo. Pa što je najzahtjevnije što ste prevodili, koji je najveći prevoditeljski izazov i zašto? Meni je od romana koje sam preveo, a i one koje sam čitao, a nisam ih preveo, ipak najzahtjevnija Marcel Rodoreda. Dakle, to je ta njihova velika spisateljica 20. stoljeća koja je živjela u egzilu jako dugo i gdje je napisala svoja najvažnija djela, od kojih sam preveo Trg dijamanta i Razbijeno zrcalo. Evo ga, Trg dijamanta je da. S nama danas. Izašao je u Europom u 30 knjiga. Nakladi VBZ-a. Da. I Razbijeno zrcalo isto objavljeno u nakladi VBZ-a. Teško mi je to objasniti, ona je sintaktički toliko složena da mi treba duplo više vremena nego bilo kojeg autora. Jednostavno, rečenice su vrlo hermetički složene, napisane i dugo treba da se rasplete. Možda kad se čita na hrvatskom, hrvatska sintaksa je drugačija od katalonske i ona ne dopušta ili dopušta neke mehanizme, ali katalonska je gipkija od Hrvatske u nekim pogledima i ona to jako dobro, ona to najvještije koristi od svih katalonskih autora koje sam čitao, do te mjere da sve što može ostaviti nedorečenim u jednoj rečenici, ona ostavi i onda čitatelj to mora odgonetiti. Zato je ona jako zahtjevna za čitanje. Sva njezina djela, koliko god je ona je naravno ovjenčana kritikom, sve što je napisala dobilo je sve nagrade i bila je dugo smatrana za kandidata za Nobela. Međutim, i ona to objektivno je. Ako postoji jedan autor koji je pisao na katalonskom 20. stoljeću, koji je trebao dobiti Nobela, ja sam uvjeren da je to Marcel Rodoreda. Međutim, ona nikad formalno nije mogla ni doći na tu listu, jer je ona pisala u vrijeme Frankove diktature, kada je katalonski bio zabranjen, i nju se čitalo ona ispod stola. Tako da ona nije dobila tu priliku, nažalost, nikada. Ali ta razina složenosti rečenice se nije pojavila ni u jednom drugom romanu. Eto, tako da, ja se nadam da sam preveo i pretočio njezin izvornik na hrvatski dovoljno glatko. Moram reći da sam imao jako dobru suradnju sa lektoricom i urednicom Jadrankom Pintarić, koja je za mene bila ključna u mom prevoditeljskom pozivu. Vjerujem i da drugi imaju dobra iskustva sa lektorima, ali meni je kolegica Jadranka Pintarić u mnogim elementima baš otvorila oči. Sve ono što možda na studiju i kroz svoje samostalno prevođenje nisam vidio, jesam s njom. Prošavši kroz tekst svaku rečenicu, ona je uspjela vidjeti neke nedorečenosti u mom prevodu koje ja nakon prevođenja nisam vidio. Jednostavno, dovoljno je dugo u tom poslu, ima talenta, smatram. Tako da sam od nje baš puno naučio. Evo, ovom prilikom šaljem pozdrav. Znam da nijem tu, ali... Biće vjerojatno će naknadno se naknadno pogledat. Vidjela sam da je reagirala na naš razgovor, nada se događa. Dobar lektor, apsolutno zlata vrijedi. Dakle, odlično da ste imali sreću dobiti dobrog lektora od kojeg možete naučiti mnogo. Ali, drugi lektori s kojima sam radio, ne mogu reći, samo ističem nju Jadranu. Ona je aktivna, jasno. Da, imali smo najbolju suradnju. Dakle, u slučaju Marcel Rodoreda, ovdje stvarno prevoditelj, čitatelj, interpretator je apsolutno sve pozicije su bile popunjene. To jest, morali ste sve svoje snage uprijeti da, u taj prijevod.
Da, čak recimo Trg dijamanta, to je jedina knjiga koju sam počeo, preveo nekih 20 kartica i sve iz početka. Odlučio, da, shvatio sam da nisam uopće pronašao svoj pripovjedački glas. Dok sam preveo, to ništa nije dobro. Sve što sam i onda sve iz početka, nisam toliko bio puno preveo, ali nju sam najsporije prevodio, najviše sam se naradio na relativno kratkim romanima, najdulje je trajalo, sa najdulje rasprava sa lektorom kako što prevesti. I osim toga, ona je pisala sredinom 20. stoljeća i opisuje stvarnost poslije ratne Katalonije i za vrijeme Frankove diktature i iz tog trenutka. I onda navodi kulturne, sociološke i političke reference koje samo nabaci, a da vam zapravo niti jednim drugim tragom ne objasni o čemu je točno riječ. Tako da, nakon sto muka kako prevesti nešto što se pojavilo u rečenici, jer ne znam uopće o čemu je riječ, razgovarao sam, imam istu tu sreću da imam nekoliko prijatelja iz Katalonije koji su profesori katalonske književnosti i stariji su i sjećaju se nekakvih kulturnih odrednica Katalonije iz 50. i 60. pa su mi mogli reći, pa to ti je tamo bio neki kontejner u toj ulici, recimo to su takve stvari. Sad, kako bih ja to, a bez toga je rečenica potpuno besmislena, ne znate uopće o čemu je riječ. Tako da, za nju sam se najviše angažirao sa strane. Odlično, odličan ovaj šlagvort za onda iduće pitanje. Kulturne odrednice, s obzirom da je katalonska i španjolska kultura zapravo koliko god nam je bliska, nam je daleka, a katalonska onda još zapravo nepoznatija. Kako rješavate pitanje nepoznatih kontejnera u Barceloni 30. stoljeću? Da li se to rješava u rečenici, u fusnoti? Je li fusnota predaja prevoditelja, je li potrebna? Kako? Da. Pa ja nisam sklon fusnotama. Pokušavam približiti i prilagoditi prijevod u samoj rečenici. Ako se nikako ne može, onda se stavi fusnota. Ali ja se ne sjećam da sam u zadnjim prijevodima objašnjavao ono što sam preveo dolje u fusnotu. Da pa će, što se tiče Cabrera, njegova sam četiri romana preveo, od njega imam naputak, ni govora stavljati fusnota. On sam se s tim ne slaže, on me zamolio, nema nikad staviti fusnotu, a on je izrazito eruditski pisac i navodi jako puno kulturnih referenci i on smatra da svaki čitatelj, ako naiđe na nepoznat dio rečenice, a koji se odnosi na nekog umjetnika ili bilo što, da on sam se mora potruditi pronaći, ali prijevod mora biti dovoljno jasan da rečenica funkcionira i bez te fusnote. Tako da, evo, ja moram reći da sam pri kraju Eunuhove sjene i nisu mi falile fusnote, tako da dobar posao. Eto, da, drago mi je. Da. Ali eventualno, kažem, fusnote po preporuci urednika donose samo prijevod sa nekog trećeg jezika. Ako se nešto pojavi na njemačkom, francuskom, latinskom, mislim, onda se dogovorimo da ipak to prevedemo. Dolje, premda u izvorniku nikad nije, nema prijevod. Kod Cabrera nikad. Doduše, ako je riječ o romanskom jeziku, pa se pojavi nekakva talijanska, francuska ili španjolska riječ, katalonskim čitateljima je to jasnije nego našim, jer oni možda instinktivno prepoznaju riječ, pa im ni ne treba fusnota. Našem prosječnom čitatelju u pravilu treba fusnote, treba prevesti sa engleskog, njemačkog ili francuskog, što točno to znači. To je jedine fusnote koje stavljaju. Jedno ovako zazorno pitanje, najdraži i najmanje drag prijevod? Pa najdraži prijevod mi je Marcelo Dureda, mislim da je Razbijeno zrcalo mi najdraži prijevod. Recimo da sam najzadovoljniji njim, na njemu sam isto jako dugo radio i dugo smo ga cizelirali. I recimo da je to mi prijevod u kojem sam baš bio sretan. Kad sam dobio priliku ga prevesti, to je inače bilo na moj prijedlog, taj prijevod. A najmanji drag prijevod, ne znam, zbilja, možda neki prvi prijevod. Preveo sam Quella, Paula Quella, prije puno godina i to mi je bilo baš nezahtjevno. To je brazilskog, portugalskog, nisam stekao dojam da je to nekakav težak tekst. Vrlo brzo sam ga preveo i pa recimo da taj Coelho, ok, on ima svoju
određenu literarnu vrijednost, ali možda ne bi ponovo njega prevodio. Nije mi izazov. Pa nakon Rudorede i Cabrera vjerujem da vratit se na Coelha je da, jednostavnije. Da. To je da ljetni odmor. Još jedno pitanje, predzadnje pitanje. Spomenuli ste sad da je Rudoreda prevedena na vaš prijedlog, to jest to je prijevod koji ste prevodili prema. A općenito preporuči, s obzirom da prevodite s jezika koji malo tko poznaje kod nas, prevodite li iz katalonskog knjige koje, to jest autore koje vi preporučujete, ili vas potraže? Pa u početku, evo, prvi prijevodi su bili naručbe. Uh-huh. I za VBZ, i za Frakturu, za Henakom. A onda kasnije kad smo se upoznali, kad je suradnja potekla, onda sam ja dobio priliku nešto predložiti. Pa mislim da sam od ovih 15-ak prijevoda, 3 ili 4, baš predložio ja. Recimo, Eunuhova sjena je bio moj prijedlog. Nakon što sam dva puta već preveo dva romana Cabrera, jednostavno sam nagovorio njih, dajte priliku, ovaj stariji roman, on nije aktualan bio tada, on je napisan prije 30 godina, ali mislim da ga se isplatilo prevesti nakon dobre recepcije ova prva dva romana. Preveo sam Carmuriera, koja mi je isto fenomenalna autorica, ona je zbilja od nje, ništa nije prosječno, sve je nadprosječno dobro. Jedan roman sam preveo, na moj prijevod je bio, to je bila Polovica duše za Henakom. I vrlo rado bi još prevodio njezino. Mislim da sam i Violina iz Auschwitza isto bio moj prijedlog za Henakom. To sam predložio i ja. Bilo je još, mislim, možda jedan prijevod. Ali u pravilu, sad već i naši izdavači se interesiraju za katalonsku književnost. Svjesni su da postoje potpore iz Katalonskog instituta za prijevode. Katalonci imaju svoj štand u Frankfurtu svake godine, tako da se uvijek donese nešto iz Frankfurta, neki prijedlog. Ja na prijedlog izdavača pročitam nekoliko romana, to najčešće bude do nove godine. Zamole me da pročitam 2-3 katalonska romana nova koja su se upravo bila predstavila i objavila, pa onda odaberemo zajednički. Tako smo odabrali ove godine, ovaj zadnji prijevod koji sam sad upravo preveo, koji još nije otišao uredniku, zove se Bijes i zbilja je izvrstva. Upravo sam to htjela pitati kao zadnje pitanje. Što se novo kuha u vašoj prevoditeljskoj kuhinji? Preveo sam ta dva nova katalonska romana. Jedan je već davno poslan na uredniku. Ovaj novi koji je sada gotov, isto s katalonskog, to su dva suvremena romana, napisana prošle i pretprošle godine. Jedan je od Cabrera, najnovi roman. Roman Bijes, to je roman noir, koji Katalonci rado njeguju i imaju vrlo dobar izbor noir romana. I preveo sam jedan veliki, opsežan političko-književni esej o Latinskoj Americi sa španjolskog, nakon dugog vremena. Zove se Prerezane žile Latinske Amerike. To je pravi klasik hispansko-američke književnosti, nije roman u pravom smislu te riječi, nego je književno-političko-ekonomski esej o razlozima gospodarskog i političkog zaostajanja Latinske Amerike zadnjih 500 godina. Napisan je 70. godina u hladnoratovskom okruženju, tako da ima to snažno obilježje hladnog rata, ali kao štivo je i dan danas aktualno, a ja sam ga prevodio dok sam živio u Čileu, tako da je bio poseban užitak na tom teritoriju prevoditi u mitsku knjigu Latinske Amerike. Veselimo se novim naslovima. Hvala vam, Borise, na razgovoru. Ja ću sad otvoriti podi i za pitanja iz publike. Ako netko nešto želi pitati, ima znatiželjan je oko nečega, možete pitati direktno, možete napisati u chatu, kako želite. Itko? Tu sam za neko pitanje ako ima. Evo, Danijel Letica. Pozdrav, Borise, tu Dubaj. Tu Dubaj, bog Danijel.
Evo, samo bih pitao, mislim, nije direktno vezano uz tvoje prevođenje, nego općenito jedna informacija, kako je u Španjolskoj, odnosno kada izađe neka knjiga na katalonskom, da li ona istovremeno izađe i na ovom španjolskom ili se neko vrijeme čeka da se prevede na španjolski sa katalonskom? Kako to funkcionira? Pa kao prvo, recepcija katalonske književnosti u Španjolskoj je dosta slaba. Recimo to u razgovorima sa Cabreom, on mi je rekao da se njega zapravo uopće ne čita u Španjolskoj. On je čitaniji izvan Španjolske, nego premda su mu sva djela prevedena, ali Španjolci još uvijek osjeća se taj jedan zazor prema katalonskoj kulturi, možda griješim, ali u biti Katalonci ne računaju puno na Španjolce kao čitatelje, nego na ostale Europljane. Neki autori sami sebe prevedu. Recimo, to je slučaj sa Carmom Riera. Ona sama prevede svoja djela. Ona napiše na katalonskom i onda sama to prevede. I zanimljiv mi je bio slučaj s jednom katalonskom autoricom koja se zove Nuria Mat. Ja sam preveo jedan njezin roman o španjolskom građanskom ratu u Kataloniji. Ona je isto prevela svoj roman na španjolski, ali ga je prevela tako da ga je prilagodila i izbacila određene odlomke i čitavo jedno poglavlje, jer je smatrala da ono u španjolskom uopće ne funkcionira. To mi je bilo zanimljivo, to je jedna posebna intervencija nje koja je prevoditelj autor. Tako da imate španjolski prijevod katalonskog izvornika koji je drugačiji. Inače, pretpostavljam da se i na španjolski prvenstveno prevode ona katalonska djela za koje se pojavi interes. Nema automatskog prevođenja, već ako netko se pojavi, neka izdavačka kuća sa zanimanjem da prevede neko djelo, onda oni isto mogu aplicirati ili ne moraju, ali nema uopće automatskog prevođenja na španjolski. Eto. Hvala, Danijele. Netko drugi? Može i u chat. Ako ste si živi. Evo ja bih pitala. Jedno Marija, pitanje ovako, može malo osobnije. Zanima me kako kombiniraš posao, kada prevodiš. Kako kombiniraš posao u diplomaciji, dnevni posao i književno prevođenje. Pa da, ja prevodim isključivo ujutro, rano ujutro. Ja sam jutarnji tip, recimo, i ne mogu nikad provoditi poslije posla. Moj posao je već godinama, od kraja u ministarstvu, 9 ujutro. Tako da radimo biti od 9 do 5 ili koliko treba, ostanem dulje na poslu. Tako da je nekakav ritam ustajanja u 6 ili prije 6. Nekad se ustanem čak i u 5. I onda u tišini, barem sat, između sat i 2 sata prije posla, prevodim. I onda zatvorim prevod i više mu se ne vraćam tijekom dana. Isto tako moram reći da izbjegavam prevoditi vikendom, osim ako baš ne moram. Tako da koliko uspijem prevesti prije posla, toliko sam preveo i zato prevodim jako sporo i dugo mi treba da prevedem svaki roman. Ja bih najradije prevodio cijeli dan i samo bi se time bavio, ali to nije moja realnost. Tako da i s vremenom sam primijetio da prevedem sve sporije i sporije. Jutro sam prevodio, dovršavam taj novi roman, i ne znam da li sam uspio prevesti jednu karticu u sat i pol vremena. Mislim da nisam uspio. Nekako u zadnje vrijeme, što više prevodim, više iskustva, nalazim na, propitujem sam sebe sve više i zato taj prevodilački proces traje dulje. Da. Zanimljivo. Hvala. Dakle, 5 AM club. Ima nas još, jel da? Ne, za Boga, nikako, ali navodno vi uspješni i slavni se dižu u 5 ujutro i to je tajna velikog uspjeha. A nije lako ustati u 5, da. Ne, da. A u Lisabonu vjerojatno i na -10 sad, mislim, pretjerujem. Da, ovdje je baš, još uvijek je zima, ovdje ujutro baš je hladno, a nemam grijanja u stanu. Željka, imaš i ti pitanje? Da. Htjela sam samo pitati, znači sad smo čuli koliko je radno vrijeme, čuli smo kad se prevodi. Htjela sam pitati kad se čita. se čita? ja inače jako volim čitati u javnom prijevozu. U Zagrebu, recimo uvijek u tramvaju kad idem na posao, pročita sam cijele knjižnice. E sad ovdje u Lisabonu imam auto
I to je malo nezgodno, jer onda mi to oduzme vrijeme. Inače, u početku kad sam se tek preselio u Lisabon, još nisam imao auto, nisam kupio auto, pa mi je do posla trebalo 45 minuta i nazad 45 minuta, pa to knjigu pročitam za tjedan dan. I to mi je jako bilo važno. I sad sam izgubio to dodatno vrijeme za čitanje i onda ga nadoknađujem prije spavanja vikendom, ali nije isto. Baš mi je drago to čuti, jer ja isto ovoga godinama, jedno 20 godina čitam aktivno autobus i tramvaj. Da, pa i nisam kupila auto, jer ne bi imala gdje čitat. Pa je, je, razumijem to. Da. A možda nešto jako dobro što si pročitao, nešto što bi nam spomenuo od nekog svog dragog štiva, što nećeš prevoditi, nego nešto koje je bilo jako dobra lektira. Aha, pa recimo na bilo kom jeziku od ovih kojima. Pa recimo, ja bih predložio na španjolskom Donosa, Chilanza, José Donoso, jedan njegov jako dobar roman, zove se Coronación, Krunidba, onda njegov roman El obsceno pájaro de la noche, to bi bio nekakav obscena ptica noći, skaredna ptica noći. To je, mislim da je to iz Shakespeareove drame, treba pronaći pravi prijevod. To me je zbilja oduševilo. Donoso mi je najdraži čilanski autor. Onda jako mi se svidio peruanac Alfredo Bryce Echenique. On je još uvijek živ, ima jako puno složenih, ogromnih romana. Najbolji mi je Un mundo para Julius. To nije prevedeno. To bih recimo vrlo rado preveo sa španjolskog, premda mi je fokus katalonski. Recimo Bryce Echenique njega preporučam od španjolske književnosti. Od katalonske književnosti ono što je prevedeno, ostalo na drugim jezicima. Uvijek treba obratiti pozornost na Carmen Riera. Ona mi je jako, ona je zbilja izvrsna autorica. Isto mislim da sam pročitao jedno 20 njezinih knjiga. Nisu velike, pa onda, znate, to brzo ide. Ona je baš ono, vrsni pisatelj. Evo sad mi ne pada na pamet niko svega tog što sam pročitao. Ništa, hvala i ovo je super. Evo, da, sretno i s čitanjem onda. Da, hvala. Hvala Željka na pitanju. A to je, čini se, za sada to od pitanja iz publike ili jesu se u međuvremenu pojavile još koje? Kad nam je Boris tu i voljan odgovoriti. Ne. U svakom slučaju onda bih zahvalila Borisu na razgovoru. Hvala puno Borise, bilo je silno zanimljivo. Svašta, ja sam barem svašta novo naučila. Nadam se i ostali. A vidimo se, nadam se, i nekom drugom prilikom. Zahvaljujem publici, zahvaljujem Društvu hrvatskih književnih prevodilaca koje nam je razgovor omogućilo i u čijem programu se odvija, i naravno još jedanput Ministarstvo kulture i medija koje nas podupire. Hvala lijepo svima, doviđenja i laku noć. A ja ću sad prestati, mi ćemo sad prestati snimati. Eto, još ja samo da se zahvalim vama, Ela, na ugodnom razgovoru. Hvala društvu što su ovo omogućili i pozdrav svim kolegicama i kolegama prevoditeljima. I eto, do sljedećeg razgovora kad ću se ja uključiti i postavljati pitanje. Svako dobro svima.